Status općine Čelić je prekinut 1962. godine. Tek se 18. novembra 1991. referendumom stanovništvo Čelića izjasnilo za izdvajanje današnje teritorije iz Sausenberije i Majevice, a time iz Lopara, čime su odlučili nastaviti s kontinuitetom općine. Danas je Čelić poljoprivredni kraj s 900 porodičnih gazdinstava, od čega su 64 proizvođači s obrtom. Uspješno je realizovana izgradnja kanalizacije vodosnabdjevanja općine, čija je vrijednost više od 3 miliona eura. Nama se slijedom tih događaja nameću i daljnji projekt, a to je realizacija projekta prečistača, regulacija i rekonstrukcija postojeće kanalizacione mreže i svakako završetak sekundarne mreže u svim mjesnim zajednicama. Dakle, općina Čelić, kad je u pitanju vodovoda i kanalizacione infrastruktura, u budućem periodu doista očekuje i veliki poslovi i velika realizacija projekata. Na sjednici su prisustvovali mnogobrojni gosti, kako iz kantonalne vlade i skupštine, tako i iz općina Tuzlanskog kantona. Promovisane su knjige, otvorene izložbe slika, održani i prijem za učenike generacije 2015-2016. godina. Sa večerašnjim danom smo imali prijem predstavnika populacije demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, kao i prijem predstavnika porodica šehida. Također smo upriličili jedan doček učenika generacije iz 2015-2016. školske godine. Tom prilikom su uručene prikladne nagrade učenicima. Ono što je praksa do sadašnja bila, i ove godine smo naravno obišli šejsko mezarje, položili cvijeće na spomen obilježje u Čeliću. U proteklom periodu, podsjećaju općini, realizovani su projekti stambenog zbrinjavanja Roma, radilo se na sanaciji šteta izazvanih poplavama i klizištima, očekuje se i početak obezbeđenja pitke vode za mjesnu zajednicu Koraj. Asfaltirano je skoro 2 km regionalnog puta Šibošnica-Dokanja, riješeni su imovinsko-pravni odnosi u fabrici za preradu voća i povrća.